Odlučnom borbom protiv uvozničkog lobija obezbedit ćemo našem poljoprivredniku, naše seljaku poštenu otkupnu cijenu za njegove proizvode. Obezbedit ćemo plasma njihovih proizvoda na domaćem i na inostranom tržištu i zalagaćemo se za povećanje poljoprivrednih penzija koje su na veoma niskom nivou. Zadovoljan seljak, zadovoljan poljoprivrednik je sigurnost za jaku Srbiju.